Srbija je također u prošloj godini bila najveći strani investitor u Crnoj Gori. Iznos stranih direktnih investicija iz Srbije je iznosio 137 miliona eura u 2022. godini, što je udio od 12% od ukupne vrijednosti stranih direktnih investicija u prošloj godini. Ovo je povećanje od 80% u odnosu na 2021. godinu, kada je Srbija bila četvrti najveći ulagač u Crnu Goru. Sa Srbijom, dakle, našim najznačajnijim ekonomskim partnerom, o čemu govore svi gore nabrojani podaci, Crna Gora nema odnose na nivou ambasadora. I to ne iz tehničkih, već iz političkih razloga. Dvije zemlje nemaju zajedničke granične prelaze, kao što ih imamo sa Bosnom i Hercegovinom i sa Albanijom. Platni promet predstavlja ozbiljnu poslovnu barijeru. Naše mješovite ekonomske komisije za rješavanje ovih naizgled tehničkih pitanja se ne sastaju godinama unazad. I, nažalost, nikada nije održana zajednička sjednica vlada dviju zemalja.